Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo četvorougao i mnogougao zadaci za prvu godinu srednje škole. Dakle, ovdje imamo sliku, treba da pronađemo ovaj ovdje nepoznati ugao koji je obeležen sa alfa. Dobro, pošto ovdje imamo 30, ja odmah mogu da nađem njegov uporedni ugao ovdje i on će iznositi 150 stepeni. Isto tako i ovdje, ako je ove gore 20, ove dole će biti 160 stepeni, jer znamo da opružen ugao ima 180 stepeni. I sad u ovom četvorouglu ja imam tri poznata ugla, treba da pronađem treći, a znam da je zbir svih uglova u četvorouglu 360. Pa kako ćemo naći alfu? Tako što ćemo 360 stepeni oduzeti, dakle ova tri ugla koja su nam poznata, 160 plus 40 plus 150. Pa će alfa biti jednako 360 stepeni minus 160 plus 40 je 200, 200 plus 150 je 350, što znači da je meni alfa 10 stepeni. I evo, to je rješenje ovog zadatka. Idemo na sljedeći. Opet imamo sliku. Ovdje je naznačeno da je AB paralelno sa DC i AD paralelno sa BC, što znači da je u pitanju paralelogram. Kod paralelograma, dakle, kad imate ovako paralelne ove stranice, je bitno da znate da su naspramni uglovi jednaki. Pa, s obzirom da ovdje piše da je 55 stepeni, onda će i ovdje biti 55 stepeni. A ono što treba da znamo još za paralelogram jeste da zbir susednih uglova je 180 stepeni. Pa kako ćemo dobiti recimo ovaj ugao ovdje, a samim tim i ovaj ugao ovdje? Tako što ćemo od 180 stepeni oduzeti 55 stepena, što je jednako, ovo bi trebalo da je 125 stepeni. Dakle, ovdje imam 125. I sad možemo da posmatramo recimo ovaj ovdje mnogougao. Kažem mnogougao zato što ovdje više nije četvorougao, jer imamo dakle više ovih temena. Ovaj ugao ovdje ćemo lako naći s obzirom da imamo ovdje 25, a oni zajedno daju 180, dakle ovdje će biti 155 stepeni. I sad kad pogledamo ovaj petougao, mi u stvari imamo njegova četiri ugla, fali nam samo treći. Kako ćemo ga naći? Tako što ćemo od ukupnog zbira svih unutrašnjih uglova u petouglu oduzeti, dakle, ova četiri poznata. Ali pre toga treba da pronađemo koliki je zbir unutrašnjih uglova u petouglu. Sn će biti jednako, dakle imate onu formulu n minus 2 pa puta 180 stepeni, pa će S5 biti jednako 5 minus 2 puta 180 stepeni. Dakle, morate znati sve one formule za unutrašnje i spoljašnje uglove kod mnogouglova. Dakle, ovdje imamo 180, pa će S5 biti jednako, ovo bi trebalo da je 540 stepeni. I sad od 540 stepeni oduzmemo 150 plus 55 plus 125 i plus 155 stepeni. Pa ćemo imati 540 minus, a ovo 55 plus 125 je 180. A 180 plus 150 je 330 i kad na to dodamo 155, to će biti 485. Dakle, zagrada mi više ne treba. Minus 485, to će biti jednako. Dakle, oduzimamo 0 minus 5 ne može, dakle ovdje će biti 10 minus 5, 5. I sad imamo 13 minus 8, to je također 5. I 4 minus 4 je 0, pa smo dobili da je x 55 stepeni. Dakle, šta je bitno da znate kod ovog zadatka? Bitno je da znate, dakle, s obzirom da imamo paralelogram, bitno je da znate da su naspravni uglovi kod paralelograma jednaki i da
je zbir suseda kod paralelograma 180 stepeni. To nam je pomoglo da pronađemo ovaj ugao ovde, a i ovaj ugao ovde. I naravno imali ste više ovih uporednih, dakle ukoliko je ovde 25, ovde 155, jer znamo da kod uporednih, dakle, zajedno daju opružen ugao koji iznosi 180 stepeni. I naravno morate da poznate formulu za, dakle, ukupan zbir unutrašnjih uglova u bilo kom mnogo uglu, samo menjate ovo n, dakle mi smo imali pet ugao, pa smo umesto n pisali 5, da je u pitanju neki drugi mnogo ugao, onda biste pisali neki drugi broj. Idemo na sledeći zadatak. ABCD je kvadrat, dakle naznačeno je da je ovo kvadrat, što znači da mi imamo ovde ugao 90 stepeni, a s obzirom da je u pitanju kvadrat, dakle, stranice su mu jednake, dakle, ovde ćemo imati 45 stepeni, samim tim i ovde je 45 stepeni. Pošto je dato da je ovde 60 stepeni, ovaj ugao ovde dobijamo kao 180 minus 60, jer su, dakle, zajedno čine okružen ugao, pa je taj ugao 120 stepeni. I sad posmatrajući ovaj trougao ovde, dakle mi imamo dva njegova ugla koja su poznata, pa ćemo treći koji je ovaj ugao ovde naći jako lako. Taj treći ugao koji sada tražimo je isto što i x. Zašto? Zato što su ovo unakrsni uglovi. Pa ja odmah mogu da napišem x je jednako, dakle 180 stepeni što je ukupan zbir unutrašnjih uglova u trouglu, minus, dakle imamo 45 plus 120, pa će x biti jednako 180 minus 165, pa će x biti jednako, ovo bi trebalo da je 15 stepeni. I eto, pronašli smo koliko iznosi x. Dakle, šta je bitno da znamo ovde? Osim što je ovo kvadrat, pa imamo uglova 90 stepeni, znamo da dijagonala, dakle, s obzirom da su stranice kod kvadrata sve jednake, dijagonale dele ugao na dva jednaka dela, pa imamo 45 stepeni, dakle, ovde, samim tim i ovde. Pošto su ova dva ugla unakrsna, mi lako možemo da dođemo do nepoznate veličine. Idemo na sledeći zadatak. Kod ovog zadatka imamo pravilni devetougao. Treba da odredimo ovaj nepoznati ugao koji je obeležen sa x. Ovaj ugao ovde je u stvari spoljašnji ugao u ovom devetouglu, a isto to važi i za ovaj ugao ovde. Mi njih obeležavamo sa beta i s obzirom da je zbir svih mnogouglova, dakle zbir svih spoljašnjih uglova kod bilo kog mnogougla 360 stepeni, mi spoljašnji ugao dobijamo tako što 360 podelimo sa n. Pa će nama spoljašnji ugao biti 360 podeljeno sa 9, što je jednako 40 stepeni. Dakle, imamo 40-40. Ukoliko je spoljašnji ugao 40, unutrašnji ugao će biti 180 minus 40, jer znamo da zbir spoljašnjeg i unutrašnjeg ugla je uvek 180, pa imamo 180 minus 40, unutrašnji ugao je 140 stepeni. Dakle, ovaj ugao ovde će biti 140 stepeni. Koliko će onda biti ovaj ugao ovde? Njega ćemo dobiti s obzirom da pun krug daje 360 stepeni, tako što ćemo 360 oduzeti 140 stepeni, a to je 220 stepeni. I sad imamo ovde jedan četvorougao, poznata tri ugla. X ćemo naći tako što ćemo od zbir unutrašnjih uglova, kod četvorougla je isti zbir i unutrašnjih i spoljašnjih uglova, 360. Dakle, tako što ćemo 360 oduzeti, dakle, imamo 220 plus za ova dva spoljašnja smo rekli da su po 40, pa možemo ovako pisati 2 puta 40, pa je x jednako 360 stepeni minus 220 plus 80, pa će x biti jednako 360 stepeni minus 300, x će biti jednako 60 stepeni i evo, našli smo nepoznati ugao.
Dakle, morate poznavati formulice za ove uglove. Dakle, ja sam odmah tražila spoljašnji ugao jer mi je tako bilo lakše, imam ih ovdje dva. Dakle, uvijek se dobija po ovoj formuli jer je zbir svih spoljašnjih uglova za bilo koji mnogougao uvijek 360 stepeni, pa samo 360 podelimo sa brojem, dakle, tih uglova, odnosno sa brojem stranica, brojem temena, dakle, ovo n sve to označava. A unutrašnji i spoljašnji ugao uvijek daju zbir od 180 stepeni, tako da unutrašnji ugao nađemo tako što od 180 oduzmemo iznos spoljašnjeg ugla. Idemo na sljedeći zadatak. Dakle, ovdje kaže da je AB jednako AC. Dakle, ovo je u stvari jednakokraki trougao. Pa ukoliko je ovdje 65, dakle, uglovi na osnovici su jednaki i ovdje će biti 65 stepeni. A ovaj treći ugao gore ćemo naći tako što ćemo od 180 stepeni oduzeti 2 puta 65 stepeni. Odnosno 180 minus 130, pa će ovo biti 50 stepeni. Dakle, ovdje stavljamo 50 stepeni. AD je jednako sa CD. Dakle, ovo AD je jednako sa CD. Što znači da opet imamo jednakokraki trougao, ovo je ugao pri vrhu, a ova dva ugla treba da su jednaka. Ukoliko ih obeležimo sa x, imat ćemo da je 2x plus 60 stepeni jednako, dakle, ukupan zbir od 180 stepeni. Pa je 2x jednako 180 minus 60, pa je 2x jednako 120, pa je x jednako 120 podeljeno sa 2, pa je x jednako 60 stepeni. Nama se traži ugao BAD, dakle, to je ceo ovaj ugao, i dakle, ugao BAD će biti 50 plus 60, što je jednako 110 stepeni, i to je naš konačni odgovor. Dakle, za jednakokraki trougao treba da znate da su mu uglovi na osnovici jednaki. Idemo na šesti zadatak. Dakle, ovdje imamo da je ABCD kvadrat i imamo da je DCE jednakostranični trougao. Dobro, treba da odredimo AEB. Dakle, to je ovaj ugao ovdje koji je obeležen sa x. Dobro. Ajmo da vidimo. S obzirom da je ovo kvadrat, a gore jednakostranični trougao, znači da će ove stranice sve biti jednake, jednakih dužina. Ako je ovo kvadrat, dele istu stranicu, dakle sve dužine su jednake. Pa ja ovdje mogu da uočim jednakokraki trougao. Koristit ću to zato što znam da je ovdje 90 stepeni, jer kvadrat ima, dakle, ugao 90 stepeni. A što se tiče jednakostraničnog trougla, dakle, imamo 60 stepeni, pa je ovaj ugao 90 plus 60, dakle 150 stepeni. Ako ovo obeležim recimo sa y, onda će i ovdje biti y, pa ćemo imati, dakle, da je 2 puta y plus, rekli smo da ceo ovaj ugao iznosi 90 plus 60, što je 150 stepeni, je zajedno 180. Pa je 2y jednako 180 minus 150, pa je 2y jednako 30 stepeni, a samo y će biti 15 stepeni. Dakle, ovdje imamo delić od 15 stepeni. Isto to, s obzirom da imamo iste uglove, jer znamo da jednakostranični trougao ima 3 ugla od po 60 stepeni, dakle, ima iste uglove, samim tim 3 puta 60 je 180, dakle svaki ugao je po 60 stepeni, a za kvadrat znamo da su svi uglovi po 90, dakle imamo istu situaciju i sa druge strane, pa će i ovdje biti 15 stepeni. Pošto ceo ovaj ugao DEC je 60 stepeni, dakle ugao AEB ćemo dobiti tako što ćemo od 60 stepeni oduzeti, dakle, ova dva ugla pod 15, 2 puta 15 stepeni,
Pošto je to 30, dakle 60 minus 30 daće mi 30 stepeni. I evo, pronašli smo da ugao AEB ima 30 stepeni. To je sve što se tiče ovog zadatka, a ujedno to je sve i za ovaj video. Pozdrav!